بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Sahih Buharija, sljedeće poglavlje iz poglavlja o tefsiru Kur'ana, to jeste objašnjenju, tumačenju ajeta, riječi uzvišenoga, a u prevodu značenja, neki ljudi kratke pameti reći će šta ih je odvratilo od kible njihove, prema kojoj su se okretali. Reci, Allahov je istok i zapad, on upućuje na pravi put koga on hoće. Dalje, 4486. hadis. Od Bera radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao 16 ili 17 mjeseci okrećući se prema Bejtul Makadisu u El-Kudsu. Moramo izbaciti ovo što neki ubace u Jerusalemu, to moramo početi nazivati to islamskim imenima. Dalje, Alija kaže, stalno želio da mu kibla bude prema Kabi. Prvi namaz što ga je klanjao prema Kabi bio je kindijski namaz, sa njim je klanjali još nekoliko ljudi. Kasnije jedan čovjek od onih koji su klanjali sa njim izašao i prošao pored klanjača u mesdžidu dok su oni još bili u namazu na ruku i uzviknuo, kunem se Allahom, sada sam klanjao zajedno sa vjerovjesnikom sallallahu alejhi ve sellem prema Meki, to jeste bili smo okrenuti prema Meki. Tada su se ovi odmah okrenuli prema Kabi, znači u namazu još, kao što su i oni ranije. Što se tiče, kaže, ljudi koji su pomrli, odnosno izginuli još u vrijeme okretanja prema ranoj ili ranijoj kibli, prije nego što je ona promijenjena, mi nismo znali šta ćemo kazati o njima. Gledajte ovdje koliko se suzdržavaju ashabi da nešto kažu. Mi odmah znamo šta će biti, isto dženet, isto muslimani, radili po prijašnjoj objavi. Jeli, unutar jedne te iste objave jednom jedinom poslaniku date. Jel? Ima znači razlike od zakona do zakona između poslanika, a imaju znači derogacije ili promjene unutar znači šerijata jednog poslanika, ovdje konkretno Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Mi odmah kažemo dženet, ali gledajte, ashabi ne znaju, eto, suzdržani su. Pa kaže, mi nismo znali šta ćemo kazati o njima, neki od njih, jel? Nisu znali. Pa je Allah objavio, Allah neće dopustiti da propadnu namazi vaši, a Allah je prema ljudima zaista vrlo blag i milostiv. I ovdje normalno ne spominje se čak ni namaz, nego u kontekstu namaza. Kad su oni pitali šta će biti za njihov as-salah, pa je rečeno وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُدِعَ إِمَانَكُمْ. Allah neće znači dopustiti da propadnu vaši imani, to jeste njihovi imani. Tako da je namaz još i u Kur'anu nazvan imanom. A mi znamo da ko nema imana, nema ni dina. Bez vjere čovjek ode u džehennem ili s pogrešnom vjerom također. Tako da vidimo da je i ovo jedan od dokaza da ko ne klanja da je kafir, jer se namaz naziva imanom. Pa ko nema namaza, nema ni imana. Ko nema ni islamskog imana, ne može biti ni musliman, a onda ode u džehennem vječno i zauvijek. Tako da ima dosta tih dokaza da onaj ko ne klanja je kafir, između ostaloga i ovo. Jel? Dalje, ovo se treba napomenuti, jer ovo u prevodu nekako značenja propadne, nestane. Jel? Dalje što se tiče sura Al-Bekare i 142. ajeta, što se tiče izraza sufeha, to jeste maloumni, to jeste ljudi kratke pameti, u ajetu se kaže upućuje na židove nevjernike i na munafike. Kad se kaže židovi, zna se na kako se odnosi, kaže na licemjere, zna se i to oni što se pretvara da su muslimani, što se tiče nevjernika, onda na sve ostale, pogotovo znači te mušike što su tu bili, tako da. Kada je, kaže, kibla promijenjena, židovi su rekli stupio od kible vjerovjesnika, a da je i on vjerovjesnik ne bi to učinio. Kaže, nevjernici su u tom prilikom kazali, Muhammed se vratio našoj kibli, a vraća se i našoj vjeri, jer je spoznao da smo mi na istini. A munafici su rekli, ako je u početku bio na istini, onda je ovo u što je prešao, to jeste okretanje prema kibli, zabloda, a isto važi obrnuto. Pogledaj koji satanista sve pogrešno shvate, sve pogrešno razumiju. Nešto oni stvarno vjeruju ludački, a druge stvari oni lažu, pretvaraju se, znači, to je tako. Dođe neki krsto kafir i kaže šta čini Muhameda sallallahu alejhi ve sellem poslaniku, šta, koji je dokaz za to, jel? I onda on hoće da na nas natovari svoje kriterije, kaže u Bibliji stoji ovako, a laže i to, znam ja da nije tako, prvo laže što stoji u Bibliji, a drugo pripisuje Isa alejhi selamu samo jedan dio istine, jedan dio samo, ono što njemu paše, jel? Dalje, kada su se ovakve priče namnožile, uzvišeni Allah objavio je skupinu ajeta iz sure Al-Bekare, počeši od ajeta mi jedan propis ne promijenimo, niti ga u zaborav potisnemo, a da bolji od njega ili sličan njemu ne
donesemo. Pa sve do ajeta, kaže, iz svakoga mjesta u koje dođeš ti lice svoje Mesdžidul Haramu okreni i gdje god se nalazili vi sva lica prema toj strani okrenite. To jest da vam to bude pravac u namazu, odnosno kibla. Da vam ljudi, kaže, ne bi imali šta prigovoriti osim inadžija među njima, njih se ne bojite, mene se bojite od... To jeste, mene se bojite, Allah kaže, subhanehu ve ta'ala, da se samo njega bojimo, kaže, mene se bojite da bi blagodat svoju prema vama potpunio i da biste se pravim putem uputili. Ovdje znači mene se bojite, a ima u kontekst isto samo se mene bojite ili ne boje se nikoga druga mimo Allaha. Pa to ono na način bogobojaznost, jel? A ima ono da se čovjek prepadne nevjernik ili da se prepadne neke životinje kad iz njega divlje skoči i tako dalje. Znači ima i takvih vrsta dopuštenog straha, jel? Strahuje čovjek za muslimane, hoće li uspjeti pobijeti, hoće li se spasiti, strahuje čovjek za svoje dijete, za svoju ženu, žena isto, za svoje dijete, svog muža i tako dalje. Znači drugo je znači strah, jedno je strahovanje od nečega, a jedno je znači strahopoštovanje, jedno je bogobojaznost. Bojati se Boga, to jest Allaha subhanahu wa ta'ala. Ima i to, a ima ono znači one fobije, isto bolesti neki ljudi, znači nečega se plaši, a nije racionalno, nije normalno da se toga plaši čovjek, jel? Ili žena ono vide recimo pauka nekoga maloga, znači ili na TV-u negdje pa se počnu trest, a kamoli još da je vide onaj u sobi negdje kod sebe počnu da se koče od straha. Znači to je pretjeran strah, pogotovo kad taj pauk niti može šta, niti otrova, ni ništa. I tako dalje. Dalje, sljedeći hadis iz sljedećeg naslova, znači Buharija sve spominje, jeli, i hadise koji idu uz ove ajete, a pogotovo znači spominje i ove hadise koji su znači povod objave, jel? I ovdje se vidi znači tipičnost ovih čifuta. Oni kao oni što čitaju knjigu kaže odstupa od poslaničke misije, a ovi mušici kažu, ovi mušici znači ovi iz Kurejša, ma kaže već se počeo nama naklinjat, to jeste naginjat prema nama i hoće kao da se vrati nama, da se vrati u vjeru svojih predaka pagana, pa se ni to, ni ovo prvo nije desilo, a munafici, kaže, ako je onda bio na istini, nije sad. Ako je sad na istini, nije bio onda. I tako dalje, vrte telu do rije. A ovo je tipično, znači, što se tiče židova, tipično što se tiče mušika i tipično što se tiče munafika. Znači, ovo je njihov taj kalup, jel, glavni. Na ovakav način oni idu. Ovi vazda kao govore, nije tako u prijašnjim objavama od židova, navodno oni nešto čitaju. Navodno nešto, oni se drže toga, a munafici, a ovi nevjernici, vraća se nama, jel, to je od Balija isto tako, mi možemo da osjetimo. Od Balija mi možemo osjetiti kao, vraća se on, shvatit će on naše, imamo mi bosanski islam, ovi što hoće islam, znači ove druge Balije pozivate u komunizam. Ko da ima bosanski, ima, bit će i sad i bosanski komunizam. To je došlo nešto sa zapadnjaka, divljaka, nešto od istručnjaka, pa sad eto, navodno ima i bosanski. A od ovih mušlika, od Balija, ovih nevjernika, kao ima bosanska crkva, hoće to da ustoliče, kao treba tu bosansku crkvu ponovo navodno živjeti, jel? A što se tiče ovih čifuta, oni te optužuju za antisemitizam, iako nisu nam dokazali da semitizam uopšte postoji, da semiti uopšte postoje, nisu nam dokazali, naučno. Ne ono iz Biblije, to nas ne interesuje, ne prihvatamo mi bolan Bibliju za istinu. A što se tiče ovih munafika, jel, kod nas, oni će malo sa židovima protiv nas, malo sa balijama protiv nas i tako dalje. Ima inače razne vrste ovdje. Dobro, morao sam se vratiti na ove njihove tipične ludorije. A onda dodao sam i ove neke kršćanske. Znači oni čopnu malo nešto od židova, a prebacuju znači ovo što je bilo kod mušrika, ovi što su nešto čitali, a onda munafiče non stop. Što tiče krsta, oni moraju pomiješati ovo, jer imaju kod sebe jedan dio druge knjige, a imaju ovo što imaju čifuti, pa onda baziraju na tome i onda koji svi nevjernici imaju kod sebe jednu dozu takijeta, pretvaranja, jel? I ono, koji obični oni sektaši slijede svoje strasti i tako dalje. Dalje, riječ uzvišenog i tako smo od vas stvorili pravednu zajednicu da biste svjedočili protiv ostali ljudi, da poslanik bude svjedok protiv vas. Znači i muslimani svjedoče protiv nevjernika, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem svjedoči i protiv nas. Jer se on slijedi, pa koliko ga i kako ga slijedimo, to je znači između ostaloga i za nas i protiv nas. Znamo na sudnjem danu kako će organi svjedočiti, a
kako će se jezik zapečatiti, to jest usta, nema više priče, nego... Pa sam navodio do detalj te, znači, radnje i dešavanja i procese na sudnjem danu i vaganje dijela u posebnim ciklusima o tome, jel? Ovdje idem dalje. Ovo znači sve isto i Sure al-Bekare dok se ne završi, jel tako, ono, kod Buhari, jel? A onda ima još jedan onaj dio ajta što je prije spomenut, a u cijelosti je, kaže, tako smo od vas stvorili pravednu zajednicu da budete svjedoci protiv ostalih ljudi, da poslanik bude svjedok protiv vas. I mi smo promijenili kiblu prema kojoj si se prije okretao samo zato da bismo znali one koji će slijediti poslanika i na one koji će se stopama svojim vratiti. Nekima je to bilo doista teško, ali ne i onima kojima je Allah ukazao na pravi put. Allah neće dopustiti da propadnu namazi vaši, odnosno vaš iman koji se dokazuje namazom, jel? A Allah je prema ljudima zaista vrlo blag i milosti. Zato tu riječ što se spominje vaš iman moglo bi jednostavno, na primjer, da se prevede ovdje: Allah neće dopustiti da propadnu namazi vaši koje potvrđujete imanom, ili od imana vaši namazi. Da se to onda shvati jedno i drugo. Ili samo da se prevede riječ iman, pa da se dole objasni u fus noti, na primjer, ili sa strane, ili iznad da se stavi riječ, pa kaže tu, ovdje se riječ iman odnosi na namaz, to jeste na asala, a dokaz istoga je iz hadisa kod Buharije, i tako dalje. Dalje, nastavak ajeta: Allah je prema ljudima vrlo blag i milostiv. Ovo me je normalno bilo i prije govora kod Buharije. Dalje onda i hadis sljedeći. 4487 od Ebu Same veli da im je pričao Ebu Salih prenoseći od Ebu Sejda al-Hudri radijallahu anhu da je kazivao: Allahov je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Nuh će na sudnjem danu biti pozvan, pa će reći: odazivam ti se i pokoravam gospodaru moj. Tada će uzvišeni Allah reći: jesi li dostavio objavu? Jesam, odgovorit će on, a onda će njegovom narodu biti rečeno: ili vam dostavio. Znači, gospodar to sve zna, ali onda opet pita, postavlja pitanja, da se izjasne ljudi, jer ima suđenje opet. I ako gospodar to sve zna, opet se mora desiti suđenje, da bude pravedno presuđeno, da budu, znači, i pitani oni koji trebaju da budu pitani i kažnjeni oni koji trebaju da budu kažnjeni, znači presuđeni, i da budu oslobođeni oni koji su krivo optuženi. Svašta tu ima, jel? Razna dešavanja, jel? Svašta je bilo kod ljudi, optužbi, prevara, podvala, ubistava i tako dalje. Kaže: jesam, odgovorit će Nuh alejhi selam, a onda će njegovom narodu biti rečeno: ili vam dostavio. Nije nam, kaže, došao nikakav opominjač, reći će oni. A Allah će upitati Nuha: ko će ti posvjedočiti? Muhammed i njegov sedbenici, reći će on. I vi ćete zaista svjedočiti da je on dostavio objavu. Znači, tako nam reče Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dalje: a riječi da će poslanik biti svjedok protiv vas je ono na što se odnose riječ uzvišenoga: i tako smo od vas stvorili pravednu zajednicu da budete, to jeste da biste svjedočili protiv ostali ljudi, da poslanik bude svjedok protiv vas. A ovo vesat znači pravednost od Buharije, da se to odnosi na el-adl, a odnosi se i na srednji umet isto. Srednji znači nema ekstremizma, nema fanatizma, nema prevara i podvala, neće se neki poslanici proglašavati nevjernicima, ko što rade Židovi, a jedan dio kršćana, a nećemo poslanike isto smatrati bogovima, kao što jedan dio ili veći dio kršćana misli da je Isa alejhi selam bog, jer pa mi to odbijamo. I tako, znači, po svemu, nemamo bezgrešni ljudi, a oni ih imaju. Mi nemamo svetaca, a oni ih imaju. Ali mi imamo ljudi od kojih se uzima, znači, informacija, a ne može se ni zamisliti da će počiniti neke grijehe na šta ih oni neki optužuju ili smatraju da mogu. Jel? Tako da ovo El Wasat što spominje Buhari odnosi se na El Adl, na pravednost, znači na pravdu, a ima i drugi značenja kao sredina, jel? Umjerenost, ali ne srednji put između istine i laži, nego skroz po 100%, znači na istini, sa istinom i tako dalje. Maksimalno udaljavanje od laži i podvale i prevare, tako da nije to u sredini bit.
između dobra i zla, jel? Nije to srednji, nego je to znači pravedni put. Ovi su hadisi prije spomenuti, jel, i u ciklusu predavanja o sudnjem danu i dešavanjima na kıyametu, jer ovo već tamo, jel, poslije proživljenja i kada počinje suđenje, i to ne samo na sudnjem danu, nego baš onaj dio koji je Jeumul Hisab, dan, odnosno period, odnosno epoha ili vremenski period kada se obračunavaju ljudi, jel? Dalje, što se tiče 143. ajeta, već je prije naveden, a ovdje komentar kaže, iz hadisa zaključuje da će sedbenici Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem svjedočiti vjerovjesnicima prije njega da su dostavili objavu svojim narodima, a da će svjedok protiv njih, to jeste sedbenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, biti njihov poslanik, to jeste Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I to znamo kad oni ljudi dolaze i žale se, traže pomoć od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, on kaže, ne mogu vam pomoć, već sam vam dostavio, jel? Po pitanju onih što su utajili jedan dio zekata i tako dalje. Inače, ono ko ne dava zekat, on je mušrik, jel, nema ta šta, to znamo ono iz Kur'ana, ili teško li se mušricima onima koji ne davaju zekat, a i u ahiret oni ne vjeruju. Znači, oni stvarno koji ne davaju zekat, oni stvarno u ahiret ne vjeruju. Mogu oni misliti da oni vjeruju, ali mogu oni reći, postoji, ali ne misli onda će odgovarati i tako dalje. Onda, to je stvarno jedna vid nevjerovanja. I to se mi ne pravdamo, nego to je tako 100%. Jel? Dalje, Džabir radijallahu anhu prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nema nijednoga čovjeka od prijašnjih naroda koji neće poželjeti da bude naš, to jest iz našeg umeta, niti ima jednog vjerovjesnika kojeg je narod njegovu laž ugonio da mu mi nećemo biti svjedoci na sudnjem danu, to jest da im je dostavio, to jest Allahovu poslanicu, to jest Allahovu objavu i opomenuo ih. Buharija kaže ovaj hadis naveo ranije u poglavlju vjerovjesnicima, pa je već to spomenuto. Dalje, onda i sljedeći rivajt. A iz poglavlja, a odnosi se na riječ uzvišenog, prevodu značenja, i mi smo promijenili kiblu prema kojoj si se prije okretao, samo zato da bismo ukazali na one koji će slijediti poslanika i na one koji će se stopama svojim vratiti. Znači, vrati se u nevjerstvo, u paganstvo, u otpadništvo. Jer? Tako da i ovaj ajd govori o otpadništvu, samo neki ne vide onu riječ. Murted, ridda, i onda misle nema, ali ovo okretanje, vraćanje, znači svojim stopama, odnosi se na to, jel? Kaže, nekima je to bilo doista teško, ali ne i onima koje je Allah uputio. Allah neće dopustiti da propadnu namazi vaši, a Allah je prema ljudima zaista vrlo blag i milostiv. Normalno, to su slabosti ovih i kafira i munafika i čifuta. Ako musliman ili musliman negdje na putovanju, na primjer, ili u borbi, ili bilo gdje, na brodu negdje, pa ne znaju da odrede gdje je kibla i tako dalje, onda okrenut će se tamo gdje misle da je kibla, jel? I klanjat će namaz, pa ako kasnije 100% saznaju gdje je i da nije tamo, opet ne moraju obnavljati namaz, jel? I imamo i o tome ajete, znači sura Al-Baqara. Dalje onda 4488 od Ibn Omara radijallahu anhuma, da je kazivao, dok je svijet klanjao sabah namaz u mesdžidu Kuba, došao je neki čovjek i rekao, Allah je objavio vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem u Kur'an da se okrenete prema kibli, pa se okrenite prema njoj, i oni su se okrenuli, to jeste okrenuli svoja lica prema Kabi, i to ono baš za 180 stepeni, jer kad pogledaš poziciju Medine ili poziciju Mešćidul Kuba, pa onda vidiš tamo gdje je kibla prema Bejtul Makdisu, pa kad vidiš vamo gdje je onda kibla prema El Kabi, onda ćeš vidjeti o čemu se radi, da je to maltene tačno tamo gdje su bili okrenuti, sad tamo treba okrenuti leđa. Ono za 180 stepeni, što se kaže, maksimalno okretanje. Dalje, ovo isto i prije već spomenuto, što se tiče kod Buhari, ovi rivajet i prije, po pitanju gdje se on okreće čovjek kad klanja uopšte, to je bilo već na početku govora. Dalje, riječ uzvišenoga, vidimo mi kako sa žudnjom bacaš pogled prema nebu, i mi ćemo sigurno učiniti da se okrećeš prema strani koju ti želiš. Okreni zato lice svoje prema časnome mesdžidu, sve do riječi njegovih na ono što oni rade. A iz sura Al-Baqara 144. ajet kaže, vidimo mi kako sa žudnjom bacaš pogled prema nebu, i mi ćemo sigurno učiniti da se okrećeš prema
strani koju ti želiš, zato okreni lice svoje prema časnome hramu. Ima gdje bili, okrenite lice svoje na tu stranu, oni kojima je data knjiga sigurno znaju da je to istina od gospodara njihova, a Allah motri na ono što oni rade. Znači, ako se odnosi ovdje na one kojima je data knjiga, kao židovi i kršćani, pa mogli su znati sigurno da je to istina. A što se tiče muslimana, jer njima je data knjiga, pa vjernici povjeruju ono što je gospodar objavio svome robu i to isto jasno da. Dalje. Mesdžid Kuba, rekli smo, on je izvan Medine ili u blizini Medine mesdžid. Dalje onda sljedeći hadis od Enesa radijallahu anhu da je kazivao, nije od onih koji su klanjali, to jest okrećujući se prema dvijema kiblama, ostao niko osim mene, to jeste pomrli su svi, ali on dugo živio, Enes radijallahu anhu, još istoga vremena on je bio dječak, oni su već bili stari ljudi, onda je on inače dugo živio radi dove Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i tako dalje. Kaže iz hadisa, razumije da je posljednji od poslanikovih sallallahu alejhi ve sellem drugova koji su se u namaz okretali i prema Bejtul Makdisu i prema Kabi, umro Enes radijallahu anhu. Kaže, to međutim ne znači da je od poslanikovih sallallahu alejhi ve sellem drugova Enes radijallahu anhu umro posljednji. Jer kada je Enes ovo izjavio, jedna skupina poslanikovih sallallahu alejhi ve sellem drugova od onih koji su kasno primili islam i nastanili se u pustinskim selima, još je bila u životu, dakle naživjela je Enes radijallahu anhu. Najvjerovatnije je, kaže, da Enes radijallahu anhu ovom izjavom želio kazati kako je on posljednji drugova Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je umro u Basri, a bio je jedan od onih koji su se u namaz okretali prema dvijema kiblama. Enes radijallahu anhu umro je 90. ili 91. ili po nekima, to je i najispravnije, 93. godine po hidži, živio je dakle prema najtačnijim podacima 103 godine, jel? I imao obilno potomstvo i dosta imetka, imao sve zahvaljujući dovama Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Dalje, onda i sljedeći rivajt. A iz poglavlja, riječ uzvišenog, a kada bi ti onima kojima je data knjiga sve dokaze donio, oni opet ne bi prihvatili tvoju kiblu. Na ovo, znači, trebamo se često vraćati. Hoćeš da pozivaš nego u islam, neke, recimo, židove, kršćane, ateiste, nije bitno koga. I ovdje se spominju Ehlul Kitabije, znači, pogotovo oni, kad se odnosi na one kojima je data knjiga, a židovi i kršćani. Znači, oni su najpreči da to saznaju, pošto znamo bazirano na drugim ajetima iz iste sure, a iz drugih sura, da znaju opis Muhameda sallallahu alejhi ve sellem kao što znaju svoje sinove, nemaju sumnje da je on taj. Pogotovo ti tadašnji, danas ovi manje znaju knjigu i manje su religiozni, manje čitaju nego što su ti tada čitali, pa je ovima danas malo teže to predočiti, ne znaju ni svoju knjigu, niko to više ne čita, to su samo ono načelno, jel? Oni povlače, igraju tu kartu kršćanstva i židovstva samo ono kad treba da zabrane nešto islamu i muslimanima, samo kad trebaju da napadnu na islam i muslimana, da oni govore pa ovo je kršćanstvo, ovdje je židovstvo i to imače, nema tu veze. Pretvaraju se oni tu u tome svome vjerovanju. Jel? Jer po njihovoj knjizi oni bi za ta zlodjela i grijehe davno bili ubijeni. Jel? To je poznato. Smrtna kazna u njih je ko ništa, znači u njihovoj knjizi neki manji prestupi, to su smrtne kazne kod njih sve. Pa šta će drugo kad počnu se pretvarati nego optuživati nas za satanske stihove što oni imaju u svojim knjigama, a ne da i mi nemamo, ne da nema to u Kur'anu i Sunnetu. Nego je to zabranjeno, znači, Kur'anom i Sunnetom, vjerom zabranjeno. Znači, ne da nema to spomenom, nego ne govorim ja o tome, nego da nema naredbe za to, to je kod njih, znači. Pa oni ono brže bolje, jel, optuže nas za satanske stihove što oni imaju, što su oni njihovi pagani preci izmislili. Tako je ovo vrlo bitan princip i pravilo, znači, a kad bi ti onima kojima je data knjiga sve dokaze donio, znači šta god oni zažele da im daš, oni opet ne bi prihvatili tvoju kiblu. Ne bi kiblu čovječe prihvatili. Znači, i ovdje se ne odnosi samo na okretanje prema kibli. Ne odnosi se ovdje samo da prihvate dobro, u pravu si, eto, možeš se okrenuti, nego neće da prihvate vjeru, ban islam. Jer ovdje se odnosi, znači, okretanje prema kibli, da se oni okreću, znači, ko što im okrećemo prema kibli, to jeste kao muslimani, kao vjernicu namazu, jel, i tako dalje. Kad je sve do riječi njegovih, tada bi ti sigurno nepravedan bio. Od Ibn Omara radijallahu anhu, da je
kazivao. Dok su ljudi u Kubau još bili na sabah namazu, došao je neki čovjek i rekao: sinoć je Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem objavljen kuranski ajet koji mu naređuje, to jeste koji mu je naređeno da se okrene prema Kabi, pa se okrenuti prema njoj. Lica ljudi bila se okrenuta prema Šamu, te su se okrenuli i stali prema Kabi. Znači vidimo za onaj događaj da jedan dio ljudi onaj najprije saznao, znači što se tiče za ikindiju namaz, a ovdje kaže na sabah namazu, znači dok je neko došao tamo, dok su doputovali, dok se proširila informacija, dotad je, znači nije problem da se klanja ni prema Bejtul Makdisu dok ne dođe informacija. Čim dođe informacija, ljudi moraju da postave, nastave tako da rade. I to je poznato. Dok ne bi došla informacija muslimanima u Abesini iz Medine, ne bi mogli, jeli, da rade tako i tako, jel? Normalno, kad nije došla informacija, jel? Ali to je opet bilo tada samo u njihovom vremenu, prelazni period, jeli, jer kod nas ima sakupljeno, znači, i svi ajeti u jednom musafu i hadisi postoji u hadijskim knjigama i zbirkama, tako da kod nas se ne treba toliko čekati da dođe informacije, tako da. I ovo je isto mnogo modernije vrijeme što se tiče ovih sredstava komunikacije, internet, telefoni i tako dalje. Tako da ovo vidimo, nije kontradikcija, nije ništa nerazumno, nego kontradistinkcija, znači dva različita slučaja što se i dva različita namaza što se direktno razumije iz hadisa. Dalje, ajeti u cijelosti, i kada biti onima kojima je data knjiga sve dokaze donio, oni opet ne bi prihvatili tvoju kiblu, a ti nećeš prihvatiti njihovu kiblu, niti će iko od njih prihvatiti ići u kiblu. A ako bi se ti za željama njihovim poveo, kada ti je već objava došla, tada bi ti sigurno nepravedan bio, znači bio bi nevjernik kad bi ti, ali kad bi, znači, a daleko je, mojme se veselim od toga, daleko smo mi od toga, bono da povjerujemo nešto čifutima i krstama, ateistima, budistima, rafidijama ili nekim drugim sektašima ili mezhebašima i tako dalje, a kamo li da to učini Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dalje kaže, ovaj naredna četiri hadisa, osim onoga 4492 kao i 4488, kaže samo su različite verzije Ibn Omerovoga radijallahu anhuma predanja o promjeni kible, navedeni su kao komentar uz različite kuranske ajete koji se odnose na istu temu. A isto radi se o dva ajeta koji su u cijelosti, kaže, oni kojima smo dali knjigu znaju poslanika kao što sinove svoje znaju, ali neki od njih doista svjesno iskrenu istinu prikrivaju. Istina od gospodara tvoga dolazi, zato nikako ne bude od onih koji sumnjaju. I ovo je poznato, znači isto i Sule Bekare, na ovo sam cilja ono kao sam malo prije rekao svakako, jer da oni itekako znaju ovi kojima je knjiga data, ako se odnosi i na židove i na kršćane. Dalje, rivajet je ovdje, znači ja sam, ponavlja se, pa ću ponovo ponoviti, jel? Od Ibn Omera, dok su ljudi u Kubau još bili na sabah namaz, došao je neko i rekao, sinoć je vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem objavljen kuranski ajet koji mu je naređeno da se okrene prema Kabi, pa se okrenite prema njoj. Lica njihova bila se okrenuta prema Šamu, te su se samo okrenuli prema El Kabi. Dalje, riječ uzvišenoga, svako se okreće prema svojoj kibli, a vi se natječite, činite dobra djela. Ma gdje bili, Allah će vas sve sabrati. Allah zaista sve može. Znači ovdje vidimo kibla ima i bukvalno, doslovno okrećanje prema kibli, a onda ima i okretanje kao prema kibli, ima metaforu, znači prenešeno značenje, ono se prenosi, znači na prihvatanje islama. Pa oni, jeli, okreću se prema našoj kibli, znači klanjaju naš namaz, jeli. Vjernici su, vjeruju ono što i mi vjerujemo. To kad, znači imamo isti pravac u vjeri, jeli. A to je Kur'an i Sunnet. Dalje, sljedeći rivajt od Bera radijallahu anhu da je kazivao, klanjali smo sa vjerovjesnikom sallallahu alejhi ve sellem okrenuti prema Bejtul Makdisu 16 ili 17 mjeseci, a potom ga je Allah subhanahu wa ta'ala usmjerio prema kibli, to jeste prema Kabi, usmjerio Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem objavom. A on je to i volio i želio, jer Kaba je i bolja od onoga tamo mjesta, da je veća je nagrada tamo, a i Mekka je odabranije mjesto od Bejtul Makdisa, ili to znam. Čak je i Medina bolja od Bejtul Makdisa, jel? To je posebno, znači sve to mjesto koje je dato Muhammedu sallallahu selem, a on jeste ono što su tražili Ibrahim i Ismail alejhi selam, kao što smo vidjeli iz prošloga predavanja, iz prošlih rivajeta, jel? Da bude tome narodu tu poslan poslanik, pa je Muhammed sallallahu selem taj. I dova im je uslišana
u pravo vrijeme, znači došlo je poslije to nekoliko hiljada godina. Dalje, sljedeći rivajt, riječ uzvišenoga i svakoga mjesta u kome budeš ti lice svoje časnome mesđidu okreni, to je doista istina od gospodara tvoga, a Allah ne zanemaruje ono što radite. Što se tiče ove riječi, šatruhu znači tilkauhu, to jeste prema njemu. A onda i hadis od Ibn Omara radijallahu anhuma da je kazivao, dok su ljudi u Kubau još bili na sabah namazu, došao je neki čovjek i rekao, sinoć je objavljen kuranski ajet i naređeno, to jeste poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, da se okrene prema Kabi, pa se okrenete prema njoj. Oni su se onako kako su stajali samo okrenuli i stali prema Kabi, a lica ljudi bila su prije toga okrenuta prema Šamu. Isto ova riječ Ešam kod Buharije isto sa herekama napisana kao Ešem, tako da se i tako može izgovarati. Ovaj, znači sad vidimo detaljno objašnjenje. I onda idemo dalje. Riječ uzvišenoga i svakoga mjesta u koje pođeš ti lice svoje mesdžidul haramu okreni i gdje god se nalazili sve do riječi njegovih i da biste na pravome putu bili. A onda hadis od Ibn Umara radijallahu anhuma da je kazivao dok su ljudi u Kubau još bili na sabah namazu, došao je neko i rekao, sinoć je Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem objavljeno i naređeno da se okrene prema Kabi, pa se i vi okrenete prema njoj. Rekli smo uvijek, ova riječ dolazi sa elif lam, to jeste el Kaba, a Meka ne dolazi nikad, znači uvijek je to Meka, a ovdje je vazda el Kaba, jel? Samo što se ono kao se kod nas transkripcijom prevodi kaže samo ono kao el Kaba, ali el Kaba je uvijek što se tiče na arapskom. Pa se kaže, vi okrenite prema njoj, lica su im bila okrenuta prema Šamu, te su se odmah okrenuli prema Kibli, to jeste prema el Kabi, i nisu, znači, morali da prekidaju namaz, jer kad dođe informacija, onda se treba okrenuti. Vidimo da neki nakaradno koriste, neki kažu ako bi čovjek, znači, nešto čudno izvlače propise, sad da se ne vraća na njihova čuda, nego samo da potvrdimo da odmah odemo na istinu. Jel? Znači, kad dođe informacija, odmah prekidaš tada. Kad je došla informacija, sahabi sjede, neki piju vino, kad dolazi zabrana da se vino ne pije, oni drže u rukama, odmah prosuše, ostaviše. Nije niko nago i popio da završi. Nego odmah ostaviše, prosuše, u momentu odmah. Do tad nije bio grijeh. E tako isto se tiče ovdje, ne treba prekidati namaz. Kad dođe informacija, mijenjaš kiblu, samo mijenjaš kiblu. I to okretanje prema kibli, to što nisu počeli da klanjaju prema kibli, ne smeta tada tu. Ne smeta, nema nikakvih problema, nego se odmah okreneš samo, znači, i nije poništeno to. Taj dio namaza je tamo bio okrenut ispravan, jer dok ne dođe do ljudi informacije, jer i oni su odmah pokorili i odmah nagrada nastavlja samo, jer ne treba se čak ni ponovo klanjati ništa, jer samo se nastavi. I to ovo što su rekli ovdje, da se više rivajeta ponavlja, jedni te isti ovdje, samo što se tiče, jer zašto im da navodi Buharija, tako je, pa zbog toga što su drugim lancima prenosilaca, jer ovaj 494 pričao nam je, kaže, Kutejba ibn Said, a ovaj prije, kaže, pričao nam je Musa ibn Ismail, tako da su to različiti lanci prenosilaca, a tekst vidimo nekad ili skoro isti ili potpuno isti, identičan i tako dalje. O istome događaju govori u svakom slučaju. Dalje, tako vjernici rade, kad im dođe informacija, odmah postupa. I mi isto, iako je vjera završena i objavljena, normalno učit ćeš svo vrijeme, pa ćeš sve na vrijeme saznavat, čućeš neki novi hadis, za tebe novi, što nisi čuo, što nisi čula, onda normalno kad čuješ, onda se po tome odmah radi, jer kad saznaš da je nešto vjerodostojno, da nije derogirano, da je na snazi, znači, do sudnjeg dana i tako dalje, i da nije posebnost Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem ili njegovoga ehlul bejta ili nešto slično, onda trebaš odmah da počneš da radiš po tome, ili ako hadis nešto zabranjuje, da ostaviš to i tako dalje. Dalje,
To je što se tiče ovo 150. ajeta i suru Bekare. I iz svakoga mjesta u koje dođeš ti lice svoje časno mehramu okreni i gdje god se nalazili vi lica svoja prema toj strani okrenite da vam ljudi ne bi imali šta prigovoriti osim inadžija među njima, njih se ne bojite, mene se bojite, a da bi blagodat svoju prema vama upotpunio i da biste na pravom putu bili. Jeli, i tako dalje. Dalje, riječ uzvišenoga Safa i Merva, Allahova su časna mjesta, zato onaj koji Kabu dočasti ili umru obavi ne čini nikakav prestup ako ophodi između njih. To jest ako čini saj od Safe do Merve, a onaj koji drage volje učini kako dobro djelo, pa Allah je doista blagodaran i sve zna. Što se tiče ove riječi še'air, znači znakovi, a jedna od toga je i še'ira. A Ibn Abbas radijallahu anhu veli da Safan znači kamen i to jeste, a kaže se i da je to glatko kamenje na kojem ništa ne raste. Jednina od toga je, kako kažu, Safvane, znači da je ovo Safvan množina, onda ovo Safvane da je u jednini. Dalje, a što znači Safa, a to jeste stijene ili stijena, to jeste u Meki. A Safa se upotrebljava za množinu. E sad, kad je to sve rečeno i ko dođe do Safe, vidit će da je stvarno tamo uglačano kamenje. Stvarno je to kamenje tamo glatko, isto kao da je ono nekad u moru bilo, jeli? Stvarno uglačano to kamenje se tiče na Safi, a na Mervi i nema kamenja, to je više sve popločano tamo. To je možda i bio pjesak i zemlja, tako da je to ono unutar Kabe. Ono kad gledaš iz ptičje perspektive, znači iz visine na Kabu, ono gdje je najduže produženo, znači to je ono od Safe do Merve. I direktno, znači kad pogledaš ono direktno od crnog kamena kad kreneš, prema tamo je znači Safa. Ako ne znaju čovjek ono, ili žena prvi put tamo došli pa trebaju da odu da obave saj posle Tavafa, pa se pitaju gdje, na kojoj strani, znači ne trebaš ni ga pitati, nego direktno tamo bočno od 90 stepeni, znači ili ono ravno od crnog kamena, prema tamo ti je, znači Safa, ideš tamo, znači odatle počinje saj. Dalje, nema ni tu puno kamenja, nisu to neka brda, da neko ne pomisli, to je samo 3-4 metra, možda 5 maksimalno uzvišenje, nije više. Dalje od Hišam ibn Urve, on od svog oca, da je kazivo, upitao sam, a bio sam tada mlad Ajšu suprugu vjerovjesnikovu sallallahu alejhi ve sellem, jesi li čula riječ uzvišenog Allaha Safa i Merva, Allahova su časna mjesta, zato onaj koji Kabu hodočasti ili umru obavi ne čini nikakav prestup ako ophodi između njih. Ovdje je ono napisana riječ prijestup, pa smo rekli da kod nas nema ijekavski ova forma, prevod, prestup, prepreka, nema prijepreka, ni prijestup, ni prijevod, nema to, osim ako ne ubace to u riječnik. A ako ga ubace, onda ćemo uzeti nekakav stav. Dalje kaže, čini mi se da niko neće biti griješan ako ih obiđe. Ne nikako, reče Aisha radijallahu anha i dodade. Kada bi to bilo, kao što ti kažeš, bilo bi rečeno, kaže, nema mu grijeha ako se kreće između njih. Znači, ovaj je pogrešno shvatio, a nije ništa ni čudno, pošto su kafri to miješali sa kufrom i širkom, postavljali nekakve kipove, pa ovi nisu znali. Oni misle, pa eto, ko hoće. Jeli, pa se ustručavali kasnije u islamu, jeli, pogrešno znači i shvatili. Pa im je u Ajša radijala, ona je objasnila to. Dalje kaže, ovaj ajet objavljen u vezi sa ensarijama koji su nekada hodočastili samo kip Menat. A Menat je, kaže, bio spram Kudejda, te su, kaže, potom prestali obilaziti Safu i Meru bojeći se grijeha. Zato što su tuda prolazili, znači, u džahilijetu. Ali to su kafri, znači, krali obrede još od Ibrahima alejhi selam, a nisu muslimani njih kopirali ni slijedili njihove obrede. Dalje kaže, kada je došao islam, oni su pitali Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zato pa je uzvišeni Allah objavio Safa i Merva, Allahova su časna mjesta, zato onaj koji hodočasti Kabu ili umru obavi ne čini nikakav prestup ako kreće između njih. Odgovor Ajša radijallahu anha na to. Ovo je znači jasno što se tiče sure Al-Bekare. A 158. ajet. Dalje sljedeći je od Enesa radijallahu anhu, da ga je
upita ovaj Asim ibn Sulejman o Safimeri, pa je rekao, smatrali smo da su to obredi iz džahilijeta i kada je došao Islam, prestali smo obilaziti oko njih. Pa je uzvišeni Allah objavio Safa i Merva, Allahova su časna mjesta sve do riječi ako se kreće između njih. Tako da je to njima razjašnjeno. Nije čudo, znači, što su ljudi pitali, jer nisu znali gdje je, znači, Islama, gdje je džahilije, gdje počinje neki obred, jeli, gdje su oni krali od Ibrahima i od Ismaila alejhi selam, pa to miješa sa kufrom i širkom, a gdje je to izvorno islamsko učenje, znači, još od toga vremena, jel? Pa je ovdje objašnjeno, jel? I ajetima i hadisima. Dalje, riječ uzvišenoga, ima ljudi koji su umjesto Allaha kumire prihvatili i vole ih kao što se Allah voli. Neko će se pitati zašto su ikako onda ti nevjernici volili Allaha. Pa ovi mušici, znači Mekke, Kurejši, oni su znali da je Allah Bog, stvoritelj, gospodar. I to znamo iz Kur'ana. Ako ih pitaš ko je stvorio nebesa i zemlju, sigurno će ti reći Allah. Nima, nije to problem bio. Nisu oni imali problem u teuhidu, rububijet, nego u ibadat, u obredima, obožavanju. Imali su problem, znači, sa uluhijetom, a i sa jednim dijelom esmau esifat, ja. A i takako, koji svi ostali mušici imaju problema sa hakimijetom, jel? To znamo, ono, jel, da je iz Kur'ana i iz sura al-Fatiha, da ima taj dio što je teuhidul hakimije, jel? Kao što znamo, prvi ajt po Hafsa Nasimu iz Šatibije je besmela. Pa bismillahirrahmanirrahim, znači ovo errahmanirrahim, to je smao vesifat, jel? Allahova svojstva i osobine i lijepa imena i tako dalje. A onda, elhamdulillahi rabbil alemin, da je Allah subhanahu wa ta'ala rab, gospodar, uzdržavatelj, znači stvoritelj svjetova, svega što postoji. To je onda jasno da je to dio tevhida od rububijeta, jel? Pa onda opet, errahmanirrahim, jel? Esma u esifat, pa onda ovo Maliki Jeumiddin ili pokirajetu drugom osim Hafsa Nasima, Meliki Jeumiddin, znači vladar ili kralj dana vjere, dana duga, a sve ukupno, znači ukupno, ono, jeli, to je dio od kijameta, od sudnjega dana, jeli, pa samo to mi je detaljno objašnjavao. I to ti je znači da je Allah vladar, da je Allah kralj, to ti je znači od Teuhidul Hakimijet, to ti je od Hakimijeta, jeli. A onda iyyake nabud, samo tebe mi obožavamo, va iyyake nesta'in, to je znači, jer je od teuhida uluhijeta, od ibadeta, jel, od robovanja gospodaru. Tako da su sve četiri vrste ili podvrste ili dijelovi, ako hoćete, teuhida zastupljeni, znači u suri al-Fatiha, a onda to se može naći isto i u suri Yusuf, o tome sam isto govorio. A što se tiče pogotovo Tevhidul Hakimije, to on se nalazi na brojnim drugim mjestima, jeli, i u suri El Maida, i u suri El An'am, i tako dalje. Dalje, to znači, kaže, suparnike, partnere, znači ovo pa kaže da je njemu jednake, to jeste Allahu, oni postavljaju njih jednake, jel, ove nide, nid, endad, množina, jel, kaže jednina je od riječi nid, odnosno nidun, a endaden je znači suparnik, ortak, znači to je značaj, jedno ovdje Buharija spominje, normalno ovo su vrhunski učenjaci i arapskog jezika svakako, tako da to su sve za nas muslimani, alhamdulillah, poznate stvari. Ova naša ulema, to su vrhunski učenjaci, znači i ajeta i hadisa, a i arapskog jezika također, i a Buhari je pisao i znači normalno o lancima prenosilaca sve, pa onda o terminologiji hadiskoj, pa onda i o historiji pisao, ima knjigu i knjige, znači tomove u historiji, tako dalje. E to je ono kad neko se pita šta ćemo čitati, koje knjige ćemo
prevoditi tako da mislim poslije Kur'ana i suneta, znači poslije ajeta i hadisa, svaki narod da onda sebi prevode knjige od ovih najboljih učenjaka, od ovih muhadisa, pa sve knjige od Buharije, sve knjige od Muslima i tako dalje. To ti najbolje knjige, najbolja literatura, nema šta. Najveći stepen vjerodostojnosti mogući i tako dalje. Onda 497 rivajt od Abdullah ibn Mesuda radijallahu anhu da je kazivo. Jer ono kad se samo kaže od Abdullaha, odnosi se na Abdullah ibn Mesuda, to je poznato znači kod Buharije. A da je kazivo, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao jednu rečenicu, a ja sam rekao, kaže drugu. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je kazao, ko umre a bude mimo Allaha obožavao sudruga, to jeste kojega njemu, to jeste kojega mu je pripisao, ući će u džehennem. A ja sam kazao, ko umre, a ne bude Allahu pripisivao druga, ući će u džennet. Znači, objašnjava to drugim riječima, jel? Abdullah ibn Mes'ud radijallahu anhu, i on je jasan po tom pitanju. Šta je hadisa, šta je njegovo mišljenje, šta je njegov govor i tako dalje. I ovo je vrlo bitno ovako objasniti i nešto i potvrdom i negacijom nečega, znači. Ko bude mimo Allaha obožavao sudruga ili stavljao nekoga pored Allaha na bilo koji način, takav ode u džehennem, a on kaže ako umre, a ne bude Allahu pripisivao nida, odnosno toga ortaka, partnera, sudruga u bilo čemu, kaj takav će ući u džennet, jel? A onda neko se pita, pa kako kaže, onda se mora klanjati, mora se postiti, zeka davat. Da, ali se zato je spominje u Kur'an, teško li se mušicima, onima koji zekat ne davaju. Vidiš kako je širk ne dat zekat. Vidiš kako ne mora čovjek aktivno da radi neko djelo širka da bude mušik. Nego ako ostavi nešto od ibadeta, kao jedan temelj, stup vjere i islama, vidiš kako postaje kafir. Samo ako ne radi to, kako je mušik kafir. Vidiš kako može to po Kur'anu po sunetu. Vidiš da ide to tako. Možda to ne može kod tebe u tvojoj glavi, ali neće se znači po tvojoj glavi suditi, nego po šerijatu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, dokazi su ajeti i hadisi sami po sebi, a ne moraju se dokazivati. E to ti je prava vjera. Dalje, ovo i prije spomenuto kod Buhari je već u prvom i drugom tomu. A eto, cijelost ima ljudi koji su umjesto Allaha kumire prihvatili. Znači, to je taj nid partner, ortak, kako neki kod nas prevode kao kumir, jel? Znači, još i suparnik i tako dalje. Pa, onda kaže, ima ljudi koji su umjesto Allaha kumire prihvatili i vole ih kao što se Allah voli, ali pravi vjernici još više vole Allaha. A neka znaju mnogoborci da će onda kad dožive patnju svu moć samo Allah imati i da će Allah strahovito kažnjavati. Znači oni će tada to saznati, bit će im to jasno. Jel? A onda i izgubit će moć ovi neki silnici, ovi neki taguti. Nemaju ništa, jel? Od moći svoje, ni od fizičke, ni od psihičke, niti imaju vojske, ni policije, ko što danas imaju pa tlače ljude. I to se između ostalog odnosi, Allah ne bi znao ovo da će samo Allah imati, jeli, svu moć. Ima i sad gospodar, ali znači nekome je dao od moći, jeli, i ovim nevjernicima, pa ima ovih silnika, taguta, moćnih, jeli, imaju i atomske bombe i tako dalje. Ali opet ne mogu nikako to da ispale na Meku i na Medinu, jednostavno ne mogu. Dalje, vidimo ovdje vrlo veliku pouku i bitnu što se tiče Abdullah ibn Mesuda radijallahu anhu, a ja sam tako radio. Znači, spominje se hadis ili ajet, on ovdje spominje i kaže kako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, onda to objašnjava on to i objašnjava, znači, i sa suprotnošću, znači, ko samo Allaha obožava ode u dženet, a ko ne obožava samo Allaha ode u džehennem. Ako obožava i Allaha i nekoga mimo Allaha, takav isto ode u džehennem. Tako da se navode ovdje maksimalni primjeri i jezički, a normalno direktno bazirano na Kur'anu i Sunnetu, da se previše ne odluta od ajeta, od hadisa. I da se ne koristi previše arapski jezik kao što ga neki koriste nakaradno.
Kad kažem previše, znači uzimaju neka čudna značenja koja nisu iz riječnika. Ili neko usamljeno značenje tamo, što je u riječniku, a nema veze sa tom riječi u tom je mjestu, znači u ajetu i hadisu. A tako neki pokušavaju da podvale ljudima ali, na takav riječiti način. Jer i u dobru i u zlu ima u govoru sihra, jel? Jer može biti dobar govor, pa da ljude zaplijeni, da i zadivi. Dobar govor nije problem, jel? Ali ima i loš govor. Jel? Pa ne odnosi se sada ovdje što bi jezički ovi pokvarenjaci rekli, ima onda i dobar i loš sihr. A nema to. Nema dobar loš sihr. Nije to rečeno. To bi bilo preneseno značenje, ali na to se ne prenosi. Nema gatanja i varanja i vraćanja i prevara i podvala. Nema dobroga kufra i širka. Nema to. Osim ono kad vjernici jeli, čine kufru taguta, onda to mora. Jel? Da se niječe ispravnost taguta i njegove vojske i policije i da se niječe njegova vjera i da se tekfiri i tako dalje. E onda ima to, ali to se ne može promašiti čitajući ajete i hadise. Dalje, riječ uzvišenog u prevodu značenja o vjernici propisuje vam se odmazda za ubijene, slobodna za slobodna, a sve do riječi i njegovih, to jeste Allahovih, subhanahu wa ta'ala, njega bolna patnja čeka. Što se tiče ove riječi ufije, odnosi se na turike, to jeste ostavljeno ili onda ovdje u kontekstu isto i oprošteno, što vi prevode. Dalje od Ibn Abbas radijallahu anhu da je kazivao Izraelcima ili Izraelcima, to jeste Benu Israilu, je bila propisana odmazda, a nije im bila propisana krvarina. Pa je uzvišen Allah rekao svome, to jeste, rekao je ovome, to jeste umetu, to jeste Muhammedovom sallallahu alejhi ve sellem, propisuje vam se odmazda za ubijene. Slobodna za slobodna i rob za roba i žena za ženu. A onaj kome rod ubijenog oprosti, a oprost se ogleda u tome da prihvatite otkupninu krvarinu u slučaju u slučaju namjernog ubistva. Kaže, neka oni velikodušno postupe, a neka im on dobročinstvom uzvrati. Dakle, da nasljednici velikodušno na lijep način zatraže krvarinu, a da on ubica to dobročinstvom uzvrati i krvarinu isplati. Kaže, to je olakšanje od gospodara vašega i milost u odnosu na ono što je propisano onima prije vas. Pa objašnjam ovo, vidimo, koristi ajte Ibn Abbas. Kaže, dalje, to je olakšanje od gospodara vašega i milost u odnosu na ono što je propisano onima prije vas. Ako nas izvrši i poslije toga, njega bolna patnja čeka, to jeste kubije i nakon uzimanja krvarine. I ovdje ima znači dosta detalja, ja sam o tome prije govorio, i o podvalama i o prevarama koji neki koriste, ili neki koji imaju puno love, ništa im nije platiti. Znači, mogu ubiti hiljada ljudi, to je za nje lako. Ali ovi koji su izgubili svoga nevin, oni mogu da traže, nećemo pare, nego hoćemo glavu toga. Dalje, što se pak tiče, imaju ovdje komentari za ono što je rečeno malo prije, jel? A bazira se na ajeti sure Nisa na dva mjesta, jel? 48. i 116. Allah neće oprostiti da mu se pripisuje drug, to jeste da se širk čini. A ostale grijehe oprostit će kome bude htio. Na razne načine se grijesi oprašta, jel? Neko da mu bude oprošteno, u stvari bude kažnjen. Pa ne može nikako u džene dok ne ode u džehennem i dok ne odgori i tako dalje. A onda, što se pak tiče onih koji se budu uklonili širka, a budu dosljedno izvršavali sve obavezne islamske dužnosti, oni se smatraju griješnicima i njihov ulazak u dženet ovisi o oprostu njihovih grijeha. Po stavu škole ehli sunetskog pravca, u dženet će na koncu ući najgori griješnici, to jeste najgori muslimani, to isto tačno, ako su vjerovali u Allaha, dok i Badija, Rafidija i veći broj Haridžija imaju suprotan stav. Pa nije ništa čudno. Haridžija, Rafidija i Badije to su kafir ljudi. Ništa se nije tome čuditi. Kafiri moraju imati suprotan stav nama. Jel? I vidiš uvijek kako ove sve vrste kafira idu protiv muslimana. Vidiš bijele rasiste i crne rasiste zajedno protiv muslimana. Vidiš ih. Nije bitno jesu li ti muslimani tamni ili svjetlije put. Vidiš te majmune i tu krmad kako se vas dodružuju protiv islama i muslimana. Vidiš to, znači. Sve ove pagane, ove sektaše, vas da zajedno idu protiv islama i muslimana. To je
To nije čudo, to je pravilo. Mi se divimo tome, alhamdulillah, gospodar nam je to već rekao, da su oni zaštitnici, da su oni evlije jedni drugima, da nisu nama zaštitnici, štićenici. Niti da nas vole, niti da nas, znači, žele kao prijatelje i tako dalje. S njima se ne može prijateljevati. Sa satanistima, sa Allahom i neprijateljima. Oni mrze Allaha, ti misli da će tebe voliti. Oni mrze Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ti misliš ti ćeš nešto bolje uraditi, tebe zavole kao. Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem mrzili mušici, pa ga onda mrzili židovi, pa kršćani, pa munafici, pa međusije, sve vrste ehlu kitabija, i onda tebe će sad neko zavoliti. Ti ćeš narodno slijediti Kur'an i Sunnet bolje od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i onda tvoja taktika, tvoja metoda, jeli, davetska, jednostavno tebe niko ne mrzi. Kakva bi to bila vjera kad bi nas svi voljeli? Na čemu bi onda mi bili? Gdje bi bio kufr kafira i širk mušrika? Gdje bi bio žar taj paganski i ta zlodjela satanska? Gdje bi to onda bilo? Dalje, ne pitam ja ovdje gdje bi to bilo, što ne znam ja. To je retoričko pitanje. Jasno je meni, čovječe. Dalje, ovdje je vrlo bitno što je napomenuto, kaže, a ne budu dosljedno izvršavali sve obaveze islamske, to jest obavezne islamske dužnosti. Znači, da se bude musliman, ne smije čovjek ništa činiti od onoga što ga izvodi iz vjere, a mora sve činiti od onoga što ga čini muslimanom. Znači, minimalac je ono što se tiče šest onih osnova, temelja imanskih i pet onih islamskih. Znači, u ovo se prvo mora vjerovati, a u ovo drugo sve se mora raditi, znači. I to i srcem, i jezikom, i ostalim organima. A nekad, znači, treba se odraditi, treba nešto dati, platiti. Jer treba negdje otići. I tako dalje. Treba negdje preseliti, treba negdje ginuti. I tako dalje. Svašta nešto tu imaš, se mora raditi, bi čovjek uopšte bio musliman u nekim situacijama, inače uopšte ono šest imanskih i pet islamskih, to ono non stop svaki dan, svaki moment, to je ono minimalac, non stop, jel? Ne kažemo da non stop čovjek mora da bude u obredima hađa. Niti sam rekao da moraš non stop na sežde da budeš jajti. Ne, ne, to se ne radi, nego znamo da po pitanju hađa jednom u životu. Znamo što se tiče namaza pet u toku dana i noći, jel? Niko nije rekao moraš non stop na seždi biti. To su neka druga stvaranja, meleki koji non stop obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala, koji su u takvim nekim obredima i ne umaraju se, to su neka druga stvorenja. Nemaju potrebe, kao što imaju ljudi, nisu slaba bića kao što su ljudi stvoreni, kao slaba bića i od žurbe kao što znamo iz Kur'ana i tako dalje. I svaki čovjek griješi, ili nije ni to problem. Problem je grijeh, ali ljudi nisu bezgrešni, ti mogu biti bezgrešni. Mogu doći u stanje bezgrešnosti, pošto malo griješe, puno se kaju i dosta čine dobre djela, pa onda su tome stanju radi toga. Ali priroda bezgrešna nije kod ljudi, to ne postoji. Kod nas nema svetaca ni bezgrešni ljudi. Ili? Dalje. Kod Benu Isaila, znači, bila je obavezna, jeli, odmazda. Kubi je bio ubijen, kod nas ima i to. A ima i krvarina, a može i da čovjek ili ljudi da halale potpuno, jel? Ali to se rijetko dešava, obično znači ili traže ljudi da bude neko taj ubijen ili da bude, znači, isplaćena krvarina, jel? Skoro nikada se ne desi da ljudi kažu, ma mi nećemo ni da taj bude ubijen, ni ta da bude ubijena, niti hoćemo oštetu, nego ništa, jel? Takvih je malo, mada ima i ta varijanta. Dalje, što se tiče 178. ajeta iz druge sure, kur'anske, kaže, o vjernici, propisujemo se odmazda za ubijene, slobodna za slobodna, i rob za roba, i žena za ženu. A onaj kome rod ubijenoga oprosti, neka oni velikodušno postupe, a neka im on dobročinstvom uzvrati. To je olakšanje od gospodara vašeg i milost, a ko nasilje izvrši i poslije toga, njega bolna patnja čeka. Znači, vidimo ovo što je objasnio Ibn Abbas, to je jasno iz ajeta, ali eto, opet je on objašnjavao, jel, nije problem da se ono najjasnije objasni, pogotovo da u detalj i više puta, nije nikakav problem, mi se ne bi trebali ustručavati, samo što, kad kažem to, ne mislim da se treba vršiti svaka vrsta govora i sa svakim pričati. Kad kažem
Da od sufare pa do najkomplikovanijih mesela da spominješ ako znaš, ako si naučio, naučila i tako dalje. Nego ne bi se ja spuštao na taj nivo sa svakim ono pričati, jel, zaustavljati neke pijane na ulici i prati mu usta nešto da im ja kažem. Ne bi na to išao, na to se spuštao. Ovo su bitnije i važnije stvari, znači, islamsko znanje i pravo da u detalj, znači spominjanje ajeta i hadisa, objašnjavanje i jezički i povod objave i kako i zašto izvlačenje propisa, svih mogućih hikmeta, odnosno mudrosti i tako dalje, da u detalj. To više cijenim nego da sad ja opominjem neku braću i neke sestre, jeli nosi ti hidžab, nemoj ti bijet bradu, pa to se kaže ovdje kako su islamski propisi, navodu se svi ajeti i svi hadisi što se tiče i hidžaba i pokrivanja i brade i brijanja. I puštanja nekih dlaka i čupanja nekih i brijanja nekih, pa se to tako objasni, to ono što može ostati, znači do sudnjeg dana da ljudi slušaju. A to što si išao tamo s nekim pričao, oni u nekome tamo stanju čudnom, zaboravi se, bo jednostavno znači činiš manje dobro od većega i bitnijega dobra. Jel? Tamo neki novotar optužuju neki učenjak, kaže, ma znaš, kaže, ne idemo po svijetu, nešto ne priča tamo. Ne zaustavlja ljude. Pa to je bolan za tebe da ideš tamo po kućama, da kucaš po vratima nekim muslimanima, otvorili smo mesdžid, napravili smo hranu, dođite, izvolite da klanjate, da možete tu slati djecu za učenje, da se poduče vjeru, možete i vi doći, tako dalje. I mi smo to radili, sam sam to radio, nije to problem. Ali neće sad to raditi 10, 15, 20 godina. Treba bolan ovdje tumačiti čovječe Buhariju, jer to kucanje mogu mnogi da urade. Ja sam svoje odradio, eto sad nek neki mlađi drugi idu. Jel, se treba ja, bitnije, važnije stvari da radim, pa to je faza jedna u životu, jel. Ovo je neprevaziđeno. Ovo, 100 godina kad bi živio, opet bi se vraćao na ovo, jel, najti na hadis, a to kucat ja po vratima, dođite u mešćid, pa to su već završene stvari. Rekli smo više tim ljudima, čuli su, saznali su. Neću mu svake sedmice ja ići da ga posjećam, da ima Bog, da mu se treba klanjati u mešćidu. Neću ja to, bolan, nego imaju ove neke bitnije i važnije stvari, zašto je veća nagrada. I što ne može nego mali broj ljudi da radi. Znamo mi sve, kroz što smo mi morali proći dok se do ovoga došlo, jel? Kao da je to lako bilo samo doći do ovoga. Koliko se čovječe moralo ići, čitati, učiti arapski jezik, pa onda nema gdje naučiti, pa onda nemate tečvit ko podučiti, pa idi traži ovoga, traži onoga, moli vamo, ma neće niko, nudiš pare, bolan. Neće niko, sve neki profesori, sve neki znaju sve. Džahili ljudi. Nema čovječe šanse ni za što. Pa onda čitaj tamo po ovome, po onome jeziku, traži informacije, ima li gdje hadisa, ono, pa ajde onda i uči arapski, donosi knjige tamo, tegli ovo ono, šta ti je čovječe, koja je tu bruka i muka dok se do toga došlo, jel? Nije nam žao, ali koju su blagodat neki imali, nisu morali da traže, da lutaju, nego odmah im je na maternijem jeziku u kući mogu naučiti. Eh, kad bi znali ljudi. Ali eto, vas da prilike bude tako skoro uvijek, znači u većini slučajeva, znači ovi što se najviše borili, najviše odrade, jer ovi što su imali servirano, koji su trebali da, znači da to nekoliko puta količinski više odrade, nisu, skoro ništa ili ništa. Jedva da su opravdali to što su učili, tako dalje. Dalje vidimo ovo se spominje, znači i već je prije spomenuto kod Buhari, onda će biti opet kasnije u Krvarin, to je od otkupnini, bit će opet kasnije kod Buhari spomenuto hadisa, ajeta i tako dalje. To jeste komentari ovih ajeta, ali vidjeli smo ovdje kad se kaže žena za ženu, ne znači ako čovjek ubije ženu da neće on biti ubijen. Ili ako žena ubije čovjeka da neće biti za muškarca ona ubijena. Jel? Ne znači to ovdje, jel? To je samo jedan dio ovdje komentara. Dalje, normalno, kad je došlo do ubistva, to je traženo. To bi trebalo tako da bude. Što se spominje ovdje, znači, da ljudi, to jeste, sa dobročinstvom uzvrate i velikodušno, teško je to, znači, mrze se, ono, bez išta, zamisli, neko ubije nekoga još. To bi trebalo biti tako, bilo bi fino to, da. Što se spominje u Koranu i Hadisu, što objašnjava Ibn Abbas, ali to je teško. Jer teško je, znači mrze se ljudi bez išta, onda ubije jedan drugo i sad onda treba velikodušan biti, treba dobročinstvo pokazati. To je teško. Jer lakše je bilo ne ubiti.
Ali kad to nisu mogli, kako ćeš očekivati ovo drugo vama? Ali eto, to se traži znači od vjernika. I sad, ko može, može. I na što bolji način, što bliže istini, to jeste što bliže dokazima, a to su ajeti i hadisi, tako treba da rade vjernici. Nema tu kompromisa. Dalje, od Enesa radijallahu anhu da je rekao u Allahovoj knjizi propisana odmazda, to jeste El Kisas, i ovo vidimo i sura Al-Bekara, to je tako. Nema nikakve sumnje u to. Dalje, onda još jedan ajet da spomenem i onda da završimo. Ovo je 4500. Tako da je ovdje ostalo još preko 3000 hadisa da se spomenu u ovoj zbirci. Ovdje od Enesa da je Rubeja, njegova tetka, kaže, po ocu prebila se kutić jednoj djevojci, pa su zatražili da joj tužitelj oproste, ali su oni to odbili. To jeste, neće da oproste. Kaže, onda su im ponudili obeštećenje, ali su oni to odbili. Znači, bolje je bilo da su onda ponudili odmah. Kaže, evo, mi ćemo obeštećenje platiti, ili recimo, plaćemo da se popravi tamo te osobi zub, da nas se mogu zub praviti, jel? Plaćemo što treba, operacije, popravke zuba, jel? Hitno ćemo naručiti, neće ni mora čekati ono, jel? 2-3 mjeseca na red, nego odmah ćemo naći privatni ljekara, zubara, ide se odmah. Jel? I kaže, ćete li oprostiti? Oprostiti. Ova krči vama zube, drugo je oprosti. Ne ide to tako, nego pondi odmah lovu najmanje, jel? I onda kad nisu to, znači džaba da prođu, jel? Pa neće i ovi da ponižena ni pan da kaže, gledaj, slomi se na zube, ovo, i onda kaže, oprosti. Ma oprosti ti, normalno, jel, vrati se odmah, to tako, jel? Ili što je poznato narodu, malo morgen, sutra malo, kad neće niko toba. Kaže, onda su im kaže, ponudili obeštećenje, ali oni su i to odbili. E sad je malo i obeštećenje kad se osjećaju ljudi poniženi. Hoće sad daj da izbijemo mi to iz zube. Kaže, potom su došli Allahom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, odbijajući sve drugo osim odmazde. Tada je Allaho poslani s.a.v. zapovjedio da se izvrši odmazda. Allaho poslaniče reče mu Enes ibn Nadr, zar da se prebije Sjekutić Rubeji? Ne, tako mi kaže, onoga koji te s istinom poslao, on joj se, to jeste Sjekutić, neće prebiti. Enes je odgovorio Allaho poslani s.a.v. po Allahovo je knjizi odmazda. Nakon toga ljudi tužioci su se zadovoljili obeštećenjem i oprostili, a Allahov je poslanik sa osvem rekao, među Allahovim robovima ima i takvih kojima bi on, kada bi se zakljeli zakletvom za nešto, sigurno zakletv ispunio. Znači, ovo je, nije njegovo odbijanje hadisa i suneta i Allahovog zakona, bio bi kafir, nego baš suprotno. Znači, ovi su ljudi na većem nivou kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači, na tome nivou, ako bi se zakljeli Allahom za nešto, sigurno bi zakletv ispunio, znači Allah subhanahu wa ta'ala. I normalno, ovaj se kasnije zakljenje će pokazati, pošto je, znači, desilo se da nije učestvovao u bici na Bedru, nije mogao. Kada je pokazio šta ću uraditi njima. I onda odmah, ubrzo poslije ovoga, biva bitka na Uhudu i on pada kao šehid i održava onaj poznati govor i prije nego što je pao kao šehid i tako dalje. Ova Enes ibn Nadra, on je od rodbine Enesa ibn Malika radijallahu anhu i tako dalje. I ovo je samo dio hadisa, ovo je već i prije navedeno kad smo govorili o krvarini i tako dalje. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.